Zgrada će se graditi u krugu bivše kasarne Luka Vukalović. Planirano je da ima 48 stanova. Grad je obezbijedio lokaciju, potrebnu infrastrukturu i pripremio projektnu dokumentaciju. Vrijednost radova koje obezbeđuje CEB projekat i Vlada Republike Srpske je 2,2 miliona konvertibilnih maraka, a eventualno ako tenderom bude postignuta drugačija cijena, odnosno veća od dozvoljenih sredstava, sufinansiraće grad Trebinje. Znači, evo da znate okvirnu cijenu vrijednosti zgrade. Slijedi raspisivanje tendera koje će uslijediti za 60 dana. Gradnja zgrade se realizuje u okviru projekta CEP 2 koji obuhvata 15 gradova. Ovo bi trebalo da bude jedan od primjera opština kako, na koji način, sa kojim sve uslovima i teškoćama se susreće, ali ipak daju sve od sebe da ispoštuju sve ovo što se traži u projektu i da dođemo do rješavanja najugroženijih kategorija ljudi zbog čega ovaj projekat postoji. A to je zatvaranje kolektivnih centara i smještaj najugroženijih ljudi u Republici Srpskoj. Na 48 stanova mogu da računaju lica smještena u kolektivnom smještaju i izbjegla lica koja se nalaze u alternativnom smještaju. Ukoliko ostane stanova, idu na raspolaganje socijalnim slučajevima i to na privremeno korištenje uz plaćanje minimalne zakupnine. Što se tiče evidencije tačne izbjeglica u kolektivnim centrima, mislim da ministarstvo posjeduje tačne podatke, a s tim što mi znamo da je prioritet ovdje Lastva, koliko znam, i da tu ima 15 korisnika koji će svi biti riješeni, a ostatak korisnika je već podnio aplikaciju prije par godina čak u ministarstvo i ta aplikacija je, kako je pomoćnik ministra i rekao, u proceduri verifikacije da se vidi da li slučajevi koji su podnijeli aplikaciju zadovoljavaju sve parametre za useljenje u ovaj stan i da li su možda neke uslove prethodno riješili kako ne bi se dupliralo i da ne bi dolazilo do grešaka, znači da neko ko je već riješio svoj problem da dođe ponovo u novi stan. Znači to će biti izvršena provjera, verifikacija konačnog spiska i odobreno 48 stanova za grad Trebinje. Radovi na izgradnji zgrade u krugu bivše kasarne Luka Vukalović trebalo bi da počnu do kraja ove, a prvi stanari da se usele u oktobru naredne godine.